Više od 200 takmičara iz regiona, brazilske sudije i borbe na 4 borilišta, ono je što karakteriše 6. balkanski turnir u brazilskoj džiu-džici u Nišu. Borba kreće iz stojećeg položaja, kada borci padnu, takmičari kada dođu na zemlju, onda se bore za određene pozicije ili za neki hvat, neko gušenje ili neku polugu, što bi nateralo protivnika na predaju. Pokrovitelji turnira su dve niške opštine, Palilula i Pantelej. Razvoj sporta i fizičke kulture su od izuzetno značaj u strategiji gradske opštine Palilula. Gradska opština Palilula je na konkursu koji je raspisan dodelila sredstva za razvoj ovog turnira za promociju sporta brazilskog džiu-džice. Opet gde su mladi, opet je gradska opština Pantelej i mi to pomažemo i finansijski, i logistički, na svaki način, da što više mladih okupljamo oko sporta i to ćemo nastaviti i dalje da radimo na takav način. Brazilska džiu-džica nije olimpijski sport, ali je izuzetno popularan i kod nas i u svetu. Prvo svetsko prvenstvo održano je 1996. godine, a očekuje se da u narednih nekoliko godina postane i olimpijska disciplina.